Donacijom vlade Japana u visini od 500.000 eura bit će rešan jedan od prioriteta opštine Šid, a to je deponija smeća koja je u nadležnosti javnog komunalnog preduzeća Standard. Kako saznajemo, projekat prema kojem bi se ovaj problem rešio urađen je pre 9 godina. Za realizaciju su bila potrebna sredstva. Do sada smo svake godine planirali da ćemo izvoditi radove, međutim nismo mogli da obezbedimo sredstva koja su značajna, tako da nam je ova pomoć buduća vlade Japana će nam biti izuzetno korisna, tako da možemo mnogo toga da uradimo na poboljšanju ekologije u našem mestu. Naši građani znaju kakvi su problemi sa deponijom, da je ona 2/3 godine u samozapaljenju, da se osete neprijatni mirisi, tako da će se ovo sve time rešiti. Deponija će ostati na postojećem mestu gde će se vršiti rekultivacija. Na delu deponije je predviđena transfer stanica koja će raditi u sklopu regionalizacije, pošto će ova deponija biti povezana sa regionalnom deponijom u Inđiji, koja, nažalost, za sada nije u funkciji. Projekat predviđa sanaciju i rekultivaciju sa mogućom upotrebom deponije u trajanju od 5 godina. Taj period od 5 godina smo stavili zbog izgradnje regionalne deponije, tako da kad krene rekultivacija, mi, pošto nećemo moći još da vozimo smeće u Inđiju, moći ćemo još uvijek da odlažemo narednih 5 godina smeće na našoj deponiji. I posle toga se deponija konačno zatvara, više neće biti odlaganje. Poslovi na sanaciji i rekultivaciji trebalo bi da budu urađeni u periodu od oko 3 meseca, međutim za konačnu realizaciju projekta čekat će se na sredstva iz donacije vlade Japana.